Гості домашні пририхтали веце як 30 програми, котрі приближа народи Україні і Сербії. Otvaranje manifestacije Dni Ukrajini zoz muziku prikrašela kapela banduristkog zoz Kijevskog instituta muziki Gliera pod rukovoditeljstvom Irini Rodionovej. Na početku manifestacije u Kulturnim centru Novog Sadu otvorena je vistava Istorija odnošenja u Ukrajini i Serbiji, kotra švedoči o bliskih istorijnih vjazoh Serbiji i Ukrajini, državoh kotri su buc členi Evropskej uniji. Kada pričamo o Beogradu i Novom Sadu... Keď besedujeme o Beogradu i Novim Sadu, to jak u Ukrajini, Kijev i Ljevovu. Ista arhitektura Ljevovu i Novog Sadu može biti sprave pre dlugi istorijni vjazi išće podčas Austro-Uhorske imperiji, keď sme boli vjedno u jednej državi. Nješka na dnjoh u Ukrajini programni zmisti pod nazvu Kijevska Rus i naseljovanje Serboh, u čijih ramikoh še u Matici Serbske otrimuju dva programi. Na 18 hodin prezentacija knjiške Hoscina Veljkoho knjaza, a na 18:30 hodin diskusija o ukrajinskim jaziku. U kinoteki Kulturnog centru na 20 hodin bude prikazani film o Vladimirovi Veljkomu. Na jutre, 18. maja, budu zmisti pošveceni duhovnim i kulturnim vjazom Ukrajini i Srbiji u epohi renesansi, a dva programi budu i u našoj Greko-katolickoj cerkvi u Novom Sadu.